Pošte Republike Srpske su poslovale u prvih šest mjeseci ove godine sa finansijskim gubitkom od 1,7 miliona maraka. Problem je nastao u rashodima koji su se enormno povećali zbog više od 70 novih radnika i njihovih plata. Kako piše u financijskom izvještaju pošta, troškovi za plate i naknade zaposlenih za šest mjeseci ove godine veći su za skoro milion maraka u odnosu na uporedni period. Iz opozicije kažu da nova zapošljavanja ne iznenađuju u izbornoj godini. Bilo bi dobro vidjeti sistematizaciju radnih mjesta Pošta Srpske, da vidimo koja je potreba i za kojim kadrovima u Poštama Srpske. Ovako ostaje naše uvjerenje da se radi sve pred izbore, se ljudi zapošljavaju na određeno vrijeme kako bi glasali za određene stranke koji tu zaposle. I što se tiče gubitaka Pošta Srpske, najbolje je gledati druga preduzeća. Dakle, nakon izbora, u odnosu na rezultat koji novonastale stranke ostvare, toliko će biti gubitak preduzeća kojim oni upravljaju. Prihod Pošta Srpske od 32 miliona maraka od januara do juna 2020. godine veći je u odnosu na isti period prošle godine kada je bio 30,9 miliona, ali troškovi koje je ovo preduzeće napravilo za šest mjeseci tekuće godine porasli su za 2,4 miliona na 33,7 miliona maraka ukupno. Pošte su preduzeće koje bi moglo da pruža različite vidove usluga, obzirom da jedan dio platnog prometa, odnosno dobar dio platnog prometa rade banke, da jedan dio rade pošte i tu nisu konkurentni definitivno. A postoje neki segmenti oblasti poslovanja gdje bi se pošte mogle unapređivati, gdje bi mogle pronalaziti tržišne niše i gdje bi mogle pronalaziti dodatne izvore prihoda, pogotovo u ovom savremenom korištenju informacionih tehnologija i svega. Pa možda čak i u mobilnoj telefoniji. Financijski gubici će se očigledno krpiti kreditima. Pošta Republike Srpske će se u ovoj godini zadužiti ukupno 13,5 miliona maraka. Trećina tog iznosa će biti realizovana kroz kratkoročne kredite, dok će 9 miliona maraka uzeti na period od 3 godine. Zbog ove odluke, uprave Pošta Srpske preduzeće će platiti i kamatu od skoro pola miliona maraka. Iz ove institucije već mjesecima ne odgovaraju na više poslatih dopisa BN Televizije u kojim smo tražili informacije o poslovanju, zaduženjima i broju radnika u poštama.